Na protestu koji je organiziran zbog nezadovoljstva radnika tekstilnog kombinata Raška bilo je riječi i o stanju u kojem se grad nalazi, sa posebnim osvrtom na opštu bolnicu u Novom Pazaru, lošu organizaciju i veliki broj preminulih od posljedica koronavirusa u junu i julu mjesecu. Organizatori istakli da je neshvatljivo da na posljednjem skupštinskom zasjedanju veći broj odbornika nije govorio o stanju zdravstvenog sistema tokom epidemije koronavirusa. Stanje u opštoj bolnici je kao na Divljem zapadu. Znači, od samog početka, pre nego što su Ana Brnabić i Lončar došli, svi dobro znamo, znaju i lekari, znaju i sestrice koje su bile u toj bolnici, šta je tu rađeno. Ali, Bože moj, vi imate podršku vlasti iz Beograda da možete da radite šta hoćete. Lončar abolira Meha Mahmutovića i on preduzima korake koji njemu odgovaraju. Niko ne smije jednu riječ da mu kaže. Od njegovih partijskih kolega, samo što ga ne ljube. Kome on odgovara, neka ga dovede kod kuće. Nama ne odgovara, građanima ne odgovara. Ja znam da je građane strah. Svi su u nekom strahu. Ej bre ljudi, pa 300 ljudi je umrlo odavde. Pa vidite li da danas te ljude niko ne pominje bre. 300 porodica je ostalo bez svog člana. Neko od jedan, neko od dva, neko od tri. Vi danas to ne pominjete, bre. Ne smiju da pominju. Ne smiju iz straha, što je narod strah. Ne smiju jednu riječ o tome da kažu. Ljudi, nesavesnim radom smo izgubili 300 ljudi u opštoj bolnici. Zbog čega? Zbog nesposobnosti direktora opšte bolnice i zbog toga što je tu vladao javašluk. Cilj nam je da zaustavimo revanšizam ljudi iz opšte bolnice Novi Pazar prema ljekarima koji su potpisali peticiju za smjenu Mahmutovića kao direktora bolnice, da konačno riješimo pitanje koliko je naših građana preminulo od posljedica koronavirusa i da vidimo gdje i kako su završile brojne donacije koje je bolnica u Novom Pazaru dobila od donatora za vrijeme pandemije koronavirusa, poručio je Irfan Ugljanin.